Pa fakultet mi je uvelike pomogao brojnim terenskim nastavama jer smo uvidjeli kako se proces stvarno proizvodi u odnosu na samo teorijsko znanje. Vidim se u pogonu za računalom kako pomažem ljudima ostvariti proizvod koji oni žele kupiti i time si opremiti svoj dom. Društveni život na Fakultetu šumarstva i drvne tehnologije je izvrstan, ne bi ga mijenjao ni za koji drugi fakultet. Svako malo organiziramo si nekakva zajednička druženja u nekakvim klubovima, kafićima. Najdraže iskustvo u cijelom studiranju su te terenske nastave, zato što odemo negdje na nekoliko dana, zezamo se, družimo se i između sami sebe i između profesora, tako da to je meni jedno iskustvo koje ću uvijek pamtiti.